Dobar dan. Danas će se odigrati prvenstvo utakmica WABA lige sezone 23-24 između domaćeg Partizana i gošće iz UBI Graz. UBI Graz nastupa u sledećem sastavu. Broj 5, Nadine Graznić. 7, Simone Švacilje. 8, Eva Fener. 10, Eni Nizamić. 11, Dejmante Pecilje. 15, Simone Sivić. 16, Stela Dalošić. 17, Sjeli Rejs Berke. 18, Nika Čić. 21, Žane Kuljaki. 27, Leni Kačinović. 9, Tanja Kumanović. Domaći sastav nastupno sredstvo sastav. Kapitan broj 93, Marina Davidić. 0, Kino Dinić. 2, Bojana Višnić. 3, Anđela Dinić. 7, Mirica Kovačić. 8, Tamara Višnić. 10, Ivana Čoković. 13, Marina Stojić. 16, Jovana Boričić. 21, Marta Jovanović. 22, Anđela Marović. I broj 30, Kristina Dinićić. Trener, Milena Bojović. Danas utakmicu sutra. Dejan Krasić.